Dobro večer, poštovani gledaoci. SIPA je juče na području Bužima i Velike Kladuše uhapsila Nisveta Porića i Safeta Isakovića, komandire Bužimske jedinice Gazije koja je bila u sastavu 505. Viteške brdske brigade. Porić i Isaković su bliski ratni saradnici generala Izeta Nanića i ratni heroji. Uhapšeni su po naredbi tužilaštva Bosne i Hercegovine zbog sumnje da su počinili ratni zločin protiv ratnih zarobljenika. Navedeni osumnjičeni su pod istragom, Isaković kao komandir, a Porić kao pripadnik interventnog diverzantskog voda Gazije u sastavu 505. brigade 5. korpusa armije BiH i terete se da su u mjesecu srpnju 1995. godine na području Bosanske Krupe počinili ratni zločin nad ratnim zarobljenicima pripadnicima Vojske Republike Srpske. Osumnjičeni se terete da su osobno sa drugim vojnicima počinili ubojstvo 3 zarobljenika Vojske Republike Srpske koji su se prethodno predali, od kojih je jedan bio ranjen. Pred Višim sudom u Beogradu nije održano ročište o priznavanju presude suda Bosne i Hercegovine generalu Vojske Republike Srpske Novaku Đukiću za slučaj Tuzlanska kapija. Suđenje je odloženo zbog Đukićevog zdravstvenog stanja, a naloženo je vještačenje kako bi se utvrdilo da li je u stanju nastaviti suđenje. Njegov advokat Darko Tanasković rekao je da sud Bosne i Hercegovine još nije dostavio dokumentaciju potrebnu kako bi Viši sud u Beogradu utvrdio da li je Đukić imao pravedno suđenje. On je inače pred sudom Bosne i Hercegovine osuđen na 20 godina zatvora. Ustavni sud Bosne i Hercegovine odbacio je apelaciju Republike Srpske protiv presude Državnog suda u slučaju upisa nekretnina u Han Pijesku. Ovom odlukom je potvrđena prvostepena presuda u dijelu u kojem je utvrđeno pravo vlasništva Bosne i Hercegovine nad nekretninama upisanim u privremenom listu. Riječ je o objektu Ministarstva odbrane. Republika Srpska će tako ovu imovinu morati uknjižiti i dati u vlasništvo države. A u zadnjih godinu dana na području Federacije uknjižene su 24 lokacije perspektivne vojne imovine, ali je i dalje na snazi različito gledanje na knjiženje. Pa tako Republika Srpska dozvoljava korištenje, ali ne i pravo vlasništva nad svojom imovinom. I pored svega, ipak je usaglašeno pitanje pregleda odbrane kojim je predviđeno smanjenje broja lokacija perspektivne nepokretne vojne imovine. U skladu sa smjernicama predsjedništva, broj perspektivnih nepokretnih vojnih lokacija sa 63 smanjen je na 57. Svi smo se malo odrekli da bi svi dobili. Kada predsjedništvo da svoju ocjenu, onda će krenuti s realizacijom. Ipak iz Republike Srpske nikada neće pristati na knjiženje vojne perspektivne nepokretne imovine na državni nivo, a koja je u vlasništvu Republike Srpske. Kada je pitanje o vlasništvu, evo sada je ministrica kazala da taj broj perspektivnih lokacija neće biti više 60, ne znam, pa će biti 50. Šta će biti sa imovinom koja će vremenom postati neperspektivna? Dakle, neće se Republika Srpska odreći svoje imovine, ona će pripasti nevezano da će biti lokalnim zajednicama, entitetima, uopšte nije važno. Suština je dakle da pitanje imovine u zakonodavstvu Bosne i Hercegovine potpuno jasno definisano. Ima određeni broj lokacija koji se nalaze na području Republike Srpske gdje postoji političko stajalište predstavnika vlasti Republike Srpske kada je u pitanju uknjižba perspektivne nepokretne imovine koje koristi Ministarstvo obrane na državu Bosnu i Hercegovinu, da oni to neće podržati. Tu je jasan stav. Jedno od važnijih pitanja je aktiviranje mapa. Saglasnost je postignuta, samo su gledišta različita. Aktiviranje mapa nije jednako ulazak u NATO. I prema tome ja to dvoje ne bi vezivala. Mi imamo puno toga što se ne tiče obrambenog sustava. Pitanje ulaska u NATO bez Srbije za srpski narod, za Republiku Srpsku je potpuno neprihvatljivo i to je potpuno jasno svakome u ovoj zemlji. Vjerujem da će se i za ovaj slučaj naći rješenje, naravno uvažavajući, ja bih rekla i poštujući, da svako ima pravo i na svoj politički stav, samo to želim reći. Što se tiče sigurnosti građana, Sifet Podžić smatra da ne može građanima garantovati bezbjednost. Dok se mi u politici u ovoj zemlji ne složimo da malo manje imamo koordinacije, a malo više komande u sistemu sigurnosti, ja nažalost ne mogu građanima Bosne i Hercegovine lično reći da su 100% sigurni i bezbjedni. Gospodin Podžić je ovaj general, pa vjerovatno priželjkuje takvu vrstu odnosa. Ja smatram da se trebamo ponašati u skladu sa zakonom koji su važeći. Zajednička komisija je konstatovala da su zadovoljni postignutim prije svega novom opremom za deminere, popravkom helikoptera, ali i boljom međusobnom komunikacijom. Vijeće ministara demantovalo informaciju Udruženja banaka Bosne i Hercegovine u kojoj se tvrdi da je Bosna i Hercegovina na crnoj listi Evropske unije, navodeći da se naša zemlja nalazi na sivoj listi što, kako navode, predstavlja značajnu razliku. Krajnje je neobičajno da Udruženje banaka daje informacije koje uznemiravaju javnost, a pritome ne preciziraju o kojim bankama u Bosni i Hercegovini i o kojim transakcijama je riječ, navode iz Vijeća ministara.
Podsjećaju da se akcionim planom za borbu protiv pranja novca i finansiranja terorizma Bosna i Hercegovina obavezala da navedene obaveze izvrši do kraja decembra ove godine. O ovoj, ali i brojnim aferama te radu pravosuđa Bosni i Hercegovini uskoro sa državnim ministrom sigurnosti Draganom Mektićem. A zakon o igrama na sreću zajedno sa amandmanima Vlade Federacije trebao bi se naredne sedmice naći na sjednici Federalnog doma naroda. U klubu Bošnjaka vjeruju da će biti usvojen, a onda i amandmani potvrđeni na zastupničkom domu koji je zakon ranije usvojio. Usvajanje u zastupničkom domu između ostalog dovelo i do višemjesečne blokade rada federalnog parlamenta, ali i krize koalicionih odnosa SDA i HDZ-a Bosne i Hercegovine. Zakon po onom kako smo mi planirali u onom prvobitnom donio bi znači u budžet federacije po onom prvom prijedlogu negdje oko 200 miliona, a i ovaj novi prijedlog predviđa otprilike znači da imamo nekih oko 150 miliona na godišnjem nivou, znači kad je u pitanju budžeti, znači imamo tu budžete i općinske, negdje oko 90 miliona i 60 miliona otprilike budžet federacije. Radnici Krivaje i Krivaje Mobil iz Zavidovića ponovo su pred vladom federacije. Njih blizu 80 danas su tražili uvezivanje radnog staža za posljednjih 14 godina. Vlada je donijela uredbu kojom se iz budžeta izdvajaju 43 miliona maraka za uvezivanje staža za 150 radnika ovog preduzeća. Ja ne znam više šta da se kaže. Čovjek odradi 40 godina i treba da ide kao insan, da uživa u toj mirovini, ne može otići jer je ovo nehumana vlada i ova vlada je se stavila na sve moguće načine da tu uredbu od bivšeg saziva vlade da je stavi van snage. Smatram da smo mi jedna grupa obespravljenih penzionera koji smo napunili 40 godina radnog staža i ne znamo da li će doći taj dan da doživimo, da dočekamo penziju. Rime je čekao za godinu dana isto doću ponovno na ovo isto mjesto jer Rime nije uvezano ti 13 godina staža kao i što nije ni ostalim. Radnici remont montaže iz Tuzle danas su se okupili na platou nekadašnje firme čija je imovina prodata, a oni su ostali bez uvezanog radnog staža. Ipak kažu da novca ima. 38 godina u remont montaži je radio Sead Ređić. Za 2 godine ispunit će uslove za penzionisanje, ali od firme u kojoj je proveo radni vijek potražuje uplatu 7 godina staža i 18 zarađenih plata. Nažalost, to je period od 2008. do na ovamo, tako da i razlog naših okupljanja svakodnevnih je ovdje isključivo vezano za uvezivanje tog nesretnog radnog staža koji ni dan danas nije na pomolu da se uveže. Sredstva u iznosu od 800.000 maraka na računu su porezne uprave. Radnici zahtijevaju da se taj novac ravnomjerno uplati za sve radnike, a ne, kako to uprava zahtijeva, po visini plaće, jer kako kažu, onda neće biti dovoljno novca za uplatu doprinosa svim radnicima. Potvrda danas radnika ponovo je da nema nikakvi tu pogodbi oko povezivanja radnog staža, nego isključivo ona sredstva koja porezna uprava zaplijenila po osnovne uplaćeni doprinosa da dođe do rasknjižavanja sredstava i na kraju krajeva dobili smo takav odgovor i signal od porezne uprave koja je nam dala odgovor da kaže da će se najstarije obaveze rasknjižavati onako kako su i nastajale. Remont montaže je imala 121 radnika koji ima potraživanja, a njih 21 steklo je uslove za penziju. Dalje ćemo ići u tome smjeru da se okupljamo svakih 15 dana sve dok ne izvršimo pritisak na one koji trebaju da dostavi M4 obrasce prema PIU i poreznoj upravi kako bi se radnicima povezao radni staž. Praktično nemamo drugoga stava, sem onoga implementacija zakona. Ne nailazimo na razumijevanje institucija vlasti koje bi morale da ovakve slučajeve rješavaju brže, jer imamo i određen broj radnika koji su odavno stekli uslove za penziju, ne mogu da odu zato što su staževi neuvezani. Protest radnika nekadašnji remont montaže još je jedna priča nekadašnjih privrednih giganata Tuzlanskog kantona, čije rješavanje je po riječima radnika na dugom štapu. Oblast tekstila, kože, obuće i gume još nije dobila kolektivni ugovor. Pregovori između poslodavaca i sindikata neuspješno su završeni. Iz sindikata kažu da prijedlog poslodavaca briše njihova prava i zato ga ne mogu prihvatiti. Ranije resorno ministarstvo poručilo da se u proces pregovora neće miješati. Sve ono bitno što je bilo
u dotadašnjem građanskom kolektivnom ugovoru poslodavcu izbacili. Striktno su željeli da sve ono što je bitno za radnička prava odlučuje direktno poslodavac. Samim tim je isključio sindikat kao socijalnog partnera i vjerovatno ne bi sa nama razgovarali da tako ne prepisuje zakon o radu, da moraju sa sindikatom pristupiti u pregovore prilikom izrade građanskih kolektivnih ugovora. Od nove godine struja će biti skuplja za kućanstva, ali ne i za domaćinstva. Naime, građani koji kupuju struju od elektroprivrede HZHB plaćat će višu cijenu. S druge strane, cijene struje elektroprivrede Bosne i Hercegovine ostaće iste. Cijene usluge javnog snabdjevača javnog poduzeća elektroprivreda Hrvatske zajednice Herceg Bosne d.d. Mostar za kupce iz kategorije domaćinstva povećana je u prosjeku za 1,45% u odnosu na cijene iz 2016. godine, dok za kategoriju ostala, za kupce kategorije ostala potrošnja, cijena je smanjena u prosjeku za 3,04%. Naš zakon o električnoj energiji propisao da cijene trebaju slijediti troškove, odnosno da se trebaju ukinuti nakrsnac subvencioniranja između kategorija kupaca. A nakon nove godine slijede nova poskupljenja, osim već tradicionalnog poskupljenja cigareta. Očekuje se i poskupljenje goriva, u nekim dijelovima i struje, a to sve moglo bi dovesti do lančanog poskupljenja drugih životnih potrepština. Šećer i ulje već su poskupili. U istom periodu prošle godine za kilogram šećera morali ste izdvojiti od marku i 10 do marku i 35. Danas građani Bosne i Hercegovine za kilogram šećera u prosjeku izdvajaju 1,65 maraka. Ulje je poskupilo za pola marke u odnosu na isti period prošle godine. Cijene potrošačkih roba na neki način stalno rastu. Najviše rastu cijene prehrambenih proizvoda i rastu mnogo više nego cijene recimo roba široke potrošnje kao što su recimo kućanski aparati. Precizno se s druge strane zna da će gorivo poskupiti za 15 feninga ukoliko parlament usvoji planirani zakon o povećanju akciza. Osim toga planirano je dodatno uvećanje akciza na alkoholna pića. Iz HZHB su uputili zahtjev za povećanje cijene električne energije za 1,5%. Vlada donese odluku, niko na to utjecat ne može, poskupi sve, šta će narce, umanje. Znači, ako je bila puna torba, sad je pola torbe, samo ono najnužnije se uzme. Biće valjda bolji nekad. Nadac. Može li obični čovjek podnijeti sva ta poskupljenja? A mi smo kućarobnjaci, može, još uvijek može. Ko može, može, ko ne može, smanjit će potrošnju i taman. Boga mi ne može nikako, pogotovo penzioner, to za penzionere će biti još jedan udar na život. Ranija poskupljenja cigareta, ali i druga poskupljenja osim punjenju budžeta doprinijela su i jačanju sive ekonomije. Pušači su cigarete sa akciznim markicama zamijenili rezanim, neoporezivanim duhanom. Obviously, tax incentives. To je očit slučaj, jer samo pogledajte koliko su visoke cijene. Ako je ljudima motiv da ne prijave bilo koju od transakcija, onda na taj način oni direktno ili indirektno doprinose jačanju sive ekonomije. Dobra vijest je da najvjerovatnije neće doći do poskupljenja pšenice i kukuruza, jer je ovogodišnji prinos bio dobar. A u magazinima ima dovoljno ovih žitarica. A za to vrijeme Bosna i Hercegovina je napravila istorijski iskorak na putu ka Evropskoj uniji. Ispred zgrade državnog predsjedništva u Sarajevu svečano je otvoren, vjerovali ili ne, trotoar. Svrha njegove rekonstrukcije, koja je trajala nevjerovatna 3 mjeseca, preko noći je promijenjena. Nakon brojnih reakcija u javnosti. Kako je pojasnio načelnik opštine Centar, urađena je transverzala za paraplegičare i to na njihovu inicijativu. Predslužba predsjedništva Bosne i Hercegovine juče je pozvala medije da poprate radni obilazak povodom završetka rekonstrukcije pločnika ispred zgrade predsjedništva. U organizaciji zamjenika glavnog sekretara predsjedništva Džanana Selimbegovića, načelnika općine Centar Neđa Dajnađića i predstavnika direkcije za puteve kantona Sarajevo, okupili su se i brojni građani. Ja sam zaista ponosna, ovo je najviše što su uradili, znači za sada, jer ja bih voljela da mi otvaramo autoput, međutim, pošto nema ni autoputa,
ništa, tako da se moramo zadovoljiti i sa trotoarom i moramo ipak obogatiti turističku ponudu grada. Nadam se da će imati više ovakvih trotoara i ne samo u općini Centar, već i u drugim općinama širom Bosne i Hercegovine. Ovo je jedan od najboljih trotoara koje sam na svijetu vidio. Ovakvog trotoara niđe na svijetu nema. Da proslavimo otvorenje i ovoga trotoara. Možemo proći, možemo ići lijevo, desno, ali gdje ćemo i kuda ćemo ne znamo. Posla nema, tako da nemamo niđe ni da stignemo. I ovo, ja ovo nisam vidio nigdje. Ima jedan dio ovakav sličan u Cirihu, ali možda puno kraći. Ovo je puno duže, ovo je definitivno, ne znam. Ja, mene malo trema, oprostite, ja se izvinjavam, nemojte me, molim vas više. Slikali su popularne selfije dok se čekao dolazak delegacije. Strašan trotoar, zaista prelijep trotoar. Dobar je. odlično, baš je sada lijepo. Stvarno je lijepo. Nije mi jasno zašto je na njega potrošeno 360.000 maraka, ako ćemo iskreno. Ja bih samo rekla da se 48. otvorilo 240 km pruge, a tekovine su sada 300 metara trotoara. Istovremeno se ljudi izbacuju iz haustora uz pomoć specijalaca, zatvaraju poliklinike i škole i otvaraju 300 kvadratnih metara trotoara. Svaka čast. Načelniče, je li ovo tekovina? To je jedna mala porta. Naravno, uspješno. Naravno, polako, morate prvo čuti o čemu se radi pa da onda razgovaramo. Dobro, vidimo da je trotoar, to nam je jasno. Ne, lagano. Ovo se pođe i spušta, to je sigurno izvrstan. Onda je Ajnadžić dao objašnjenje. Ovdje je zapravo promocija ne samo, kako neko kaže, trotoara radi trotoara, nego je ovdje promocija transverzale za ljude koji hodaju u kolicima po gradu Sarajevu. I ovo je rađeno, dakle, danas na inicijativu Udruženja paraplegičara. Izvoli. Čestitam načelniku na pilot projektu, čestitam i prijestništvu. Suština ovog svega je primjena zakonske regulative, znate, za osobe sa umanjenom tjelesnom sposobnošću. Rekonstrukcija je trajala 3 mjeseca i koštala oko 360.000 maraka. Ajnadžić kaže nije imao priliku vidjeti ili čuti nikakve negativne komentare. Meni je jako žao ako smo povrijedili bilo čiju sujetu ili ako smo povrijedili nekoga ko je loše komentarisao, dakle žao mi je. Ovo je moj lični revolt i kako bih rekao, ukazivanje na problem gladnih ljudi pored ovako svježeg i ravnog trotoara kojeg smo obilježili, zanemarujući prazne narodne kuhinje, prazne šerpe iz kojih ja kao borac armije Bosne i Hercegovine 92. 96. nema sad šta da jede, ni moje dvoje djece. Nakon toga se delegacija zaputila u kratki obilazak. I grupa studenata Filozofskog fakulteta protestovala je preko puta predsjedništva, tražeći pravdu za svoje kolegice Editu i Selmu, koje je automobilom usmrtio Sanjin Sefić. U Bosni i Hercegovini postoje dvije paralelne realnosti, tvrdi visoki predstavnik Valentin Ninsko. Prva je pozitivna, put integracije u Evropsku uniju, što je rezultiralo pozivom Vijeća Evropske unije, Evropskoj komisiji, da predoči mišljenje o spremnosti Bosne i Hercegovine za članstvo. A druga realnost je negativna. Još se osporavaju država Bosna i Hercegovina, državne institucije, ustavni poredak i vladavina prava. A Vijeće naroda Republike Srpske nije podržalo veto Kluba Bošnjaka na zakon o Danu Republike Srpske. O ovom pitanju naredne sedmice će se izjasniti zajednička komisija Vijeća naroda i Narodne skupštine. Ako ni tada ne bude dogovora, konačnu riječ daće Ustavni sud Republike Srpske. Glavni argument Kluba Bošnjaka je da se voljom građana, što je referendum, ne može negirati volja konstitutivnih naroda. Hrvatska nikada neće napustiti Hrvate u Bosni i Hercegovini jer ima obavezu da se o njima brine. Poručili su izaslanici Ureda za Hrvate van Hrvatske tokom posjete Vitezu, Kiseljaku i Sarajevu. Kažu da nikada neće dozvoliti da Hrvati u Bosni i Hercegovini postanu manjina. Moramo biti mi kao članica Europske unije, da kako govorimo u Republici Hrvatskoj, u pomoći Bosni i Hercegovini, hrvatskom narodu na putu koji je po nama
jedino rješenje izlaza iz ove teške situacije, to je put euroatlantskim integracijama. Kako i na koji način učiniti zapravo sve da hrvatski narod u Bosni i Hercegovini ne postane jedna nacionalna manjina, jer mi smo tu narod oduvijek. Bosna i Hercegovina je država i hrvatskog naroda, ne samo ova dva. Dvojica turskih vojnih atašea koji su se u vrijeme pokušaja državnog udara u Turskoj nalazili u Hrvatskoj zatražili su politički azil nakon što se otkrilo da pripadaju terorističkoj organizaciji Feto Fethullaha Gulena. I ambasador Ahmed Tuta povučen je sa mjesta ambasadora nakon što je otkriveno da je Gulenov sljedbenik i pripadnik ove organizacije. Osim toga, Tuta je prekršio i zakon. Mada je ranije bilo špekulacija da je uhapšen, to je demantovano. Hapšenja u Orašju ponovo su tema u Hrvatskom saboru. Premijer Hrvatske ponovio je stav vlade da se svaki zločin mora istražiti i procesuirati, ali da je Hrvatska protiv orkestriranih pojedinih optužnica. Plenković je poručio kako će Hrvatska politiku voditi odgovorno, a ustrajat će i na snažnoj i nedvojbenoj podršci Bosni i Hercegovini na putu u Evropsku uniju. Plenković je podsjetio da se pravosudna saradnja između Hrvatske i Bosne i Hercegovine proteklih godina odvijala na različite načine, da je u okviru tog procesa dolazilo do razmjene različitih informacija i podataka. Riječ je o kaznenim djelima koja su se dogodila 1992. i 1993. godine, dakle prije 23 godine. Jasan stav Vlade Republike Hrvatske, uvjeren sam i ovog visokog doma, je da svaki zločin, svako kazneno djelo treba biti istraženo, procesuirano i odgovarajućem pravnom postupku pred sudovima riješeno. Poslanik HDZ-a u Saboru je podsjetio da je u 6 mjeseci rata u Posavini ubijeno više od 6.000 ljudi, a prognano više od 200.000. Sedmičnik Nacional je pisao o ratnom putu potpredsjednika Vlade Hrvatske i ministra odbrane Damira Krstičevića i navodnim ratnim zločinima koji su počinili pripadnici Hrvatske vojske. Međutim, Krstičević je odbacio optužbe i smatra da se radi o pokušaju destabilizacije i specijalnom ratu protiv 4. gardijske brigade, njega kao zapovjednika, ali i protiv Hrvatske. 4. gardijska brigada nije bila uopće u Bosni i Hercegovini. Bila je 300 km daleko od Bosne i Hercegovine. Bila je u svom sjedištu u Splitu. Velika se prašina u Hrvatskoj digla nakon što su u Bosni i Hercegovini uhapšeni pripadnici HVO-a, tvrdeći da su ova hapšenja bila politički motivisana, što su zvaničnici Bosne i Hercegovine odbacili. Novoizabrani američki predsjednik Donald Trump izjavio je da bi volio da bude onaj koji će izmiriti Izrael i Palestince. Njegov prijedlog o proglašenju Jeruzalema za glavni grad Izraela protivno dosadašnjoj američkoj politici razbjesnio je Palestince. Republikanski milijarder dodao je da bi njegov zet Kushner, suprug njegove kćerke Ivanke, mogao imati ulogu u eventualnim mirovnim pregovorima. Kushner, inače poslovni čovjek i investitor, bio je blizak Trumpov saradnik u predizbornoj kampanji. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg izjavio je nakon sastanka sa premijerom Srbije Aleksandrom Vučićem da je Srbija izvoznik stabilnosti u regionu. Stoltenberg je rekao da Sjevernoatlantska alijansa poštuje vojnu neutralnost Srbije. Srbija je u centru Balkana, što je u srcu Evrope i doprinosi na različite načine regionalnoj stabilnosti i nacionalnoj stabilnosti. Bavi se i stabilizacijom susjedstva na različite načine. Imali smo danas veoma otvoren dijalog ovdje u Briselu po svim ključnim pitanjima. Srbija želi što bolju saradnju sa NATO-om, iako je vojno neutralna. Srbija je okružena zemljama članica NATO-a i zato mora imati dobru saradnju sa tim vojnim savezom. Pozdravljam poštovani gledaoci, gospodin Dragan Mektić, državni ministar sigurnosti. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Gospodine Mektiću, jesmo li ili nismo na crnoj listi Evropskog udruženja banaka? Direktor Agencije za bankarstvo tvrdi da nismo. Nismo, na crnoj listi nismo. Mi, rekao sam, već 9 godina ima, u stvari 7 godina, kako smo usvojili akcioni plan u kom smo se obvezali da ćemo ispunjavati sve evropske i međunarodne standarde u pogledu financijskih transakcija, sprečavanja pranja novca koji bi se eventualno mogao koristiti u svrhu finansiranja terorizma. I od 2009. dakle, mi praktično nismo ništa ili
vrlo malo uradili da usvojimo i da radimo po tim standardima. Da budem iskren, više smo pokušavali obmanjivati, lagati, pa na neki način i prevariti i Monival kao instituciju Vijeća Evrope, pričati im neku priču i FATF, da ćemo mi nešto uraditi, da mi nešto radimo i tako dalje. I onda smo iscrpili svaku vrstu više njihovog povjerenja u nas i bukvalno Monival nas je prebacio onda u nadležnost FATF u svjetskoj organizaciji i FATF nas je stavio na takozvanu light sivu listu. To je, da budem onako najjednostavniji žargonom prevedeno, neka vrsta žutog kartona ili konačnog upozorenja da možemo doći u ozbiljne probleme. I tu light sivu listu je preuzeo Monival, a na osnovu to je objavljeno, dakle, na web stranici Monivala se objavio taj podatak da smo mi u takvom statusu, reagovalo je Evropsko udruženje banaka i počeli primjenjivati neku vrstu restriktivnih mjera, prije svega prema bankarskom sektoru ovdje. Mogu se transakcije izvana prema Bosni i Hercegovini realizovati? Da. Otežavaju ih, pa čak ja imam informacija nezvaničnih da je jedan broj računa nekih naših banaka ugašen kod nekih banki u inostranstvu. Ali istovremeno da kažem da smo se mi prošle godine prema FATF-u obavezali novim akcionim planom da ćemo usvojiti sve te potrebne standarde do kraja januara, jednom dinamikom, da kažem, tako postepenom. Krajnji rok je januar 2017. godine da ćemo u svoju praksu uvesti sve te standarde i definitivno onda riješili problem. Ne bi bili na toj, ni na kakvoj listi, ni na kakvom tretmanu, ni FATF-a, ni Monivala, ali mi za sada nismo ispunili te uslove. Januar je vrlo blizu. Republika Srpska treba da usvoji novi krivični zakon u kojem će uzeti sve te standarde. Federacija ima svoje obaveze i ključni je problem što trebamo uspostaviti jedinstvenu listu NGO sektora u Bosni i Hercegovini, to transparentno objaviti na web stranici Ministarstva pravde kako bi se spriječilo dvostruko, trostruko, odnosno višestruka registracija nevladnih organizacija ovdje i na taj način, da kažem tako, stvarao se jedan košmar u kome bi neke nevladne organizacije mogle zloupotrijebiti svoje ovlaštenje i ono što mi je propisano njihovim statutom. Dakle, zbog jedne neozbiljnosti i neodgovornosti, došli smo u ovu situaciju, ali ako ne učinimo ovo do januara mjeseca, ja sam siguran, gotovo siguran prema predviđenju i FATF-a i Monivala da ćemo mi biti na crnoj listi i onda ćemo doći u ozbiljne probleme i kad je u pitanju bankarski sektor, kad su u pitanju naše kompanije, velike naše kompanije koje posluju sa inostranstvom, pa i fizička lica koja vrše raznu vrstu transakcija u međunarodnom financijskom prometu. Ja danas, evo, u toku dana ću ili večeri primiti i razgovarati sa jednim čovjekom koji vodi jednu veliku kompaniju ovdje u Sarajevu, želi da se vidimo. Pretpostavljam da ima neke probleme koje će mi iznijeti ovdje i vidjet ću šta i kako dalje. Ima jedan, ja sam bio potpuno, da kažem, pesimističan kada je u pogledu ispunjavanja ovih uslova, ali možda neka sretna okolnost što smo ovih zadnjih dana pregovarali sa Međunarodnim monetarnim fondom za novu tranšu kredita, čini se negdje od oko 80 miliona evra, i da je Međunarodni monetarni fond u sve između ostalih postavio i uslov ispunjavanja ovog akcionog plana iz FATF-a, a kad su u pitanju pare i krediti, onda se sve rješavamo, onda nema ni pitanja nadležnosti, ni pitanja prenosa nadležnosti, ni pitanja vraćanja nadležnosti, ništa, onda mi bezuslovno pristajemo na sve to. Imam sasvim pouzdanu informaciju da je se juče pristalo na sve i svašta. I sad ja ću najvjerovatnije u ponedeljak, do kraja sedmice ove biti u federaciji ovdje da pokušam riješiti ove probleme u federaciji, početkom iduće sedmice u Republici Srpskoj, da ipak smognemo snage
Prije svega, ja lično ne radim to zbog bilo kakvog kredita, nego radim zbog toga, zbog interesa kompanija, banaka i građana ove zemlje. Oštro u zadnje vrijeme kritikujete rad pravosuđa u Bosni i Hercegovini na svim nivoima. Šta je razlog da najavljivani predmeti, kako ste ih i vi i neki nazivali stoljeća, sa kriminalom teškim milijarde konvertibilnih maraka, nisu ni zagrebani, a kamoli završeni, okončani? Pa ja kad sam došao pre dve godine na ovu poziciju, ja sam rekao, moj osnovni prioritetni zadatak bit ću da stvorim uslove takve i zajedno saradnje sa tužilaštvom, uđemo u otkrivanje, rasvjetljavanje najkrupnijih, prije svega koruptivnih afera, koje su stvorile štetu ovoj državi, građanima ove države, to se može mjeriti sa desetinama milijardi i onda opet se može postaviti pitanje MMF-a, potrebe eventualnog kredita i tako dalje. Međutim, vidio sam da je to mnogo komplikovan, složen problem da se praktično radi o jednoj hobotnici koju je vrlo teško raspetljavati i ulaziti, da se radi o interesima i politike i kriminala i korupcije i svega toga. Znači da tome nema kraja? Jeste, vrlo, ja da vam budem iskren, ja sam zabrinut kako će to sve ići. Ja sam optimista da ćemo moći i da ćemo sigurno nešto učiniti na tom planu, ali moramo pre svega da raščistimo neke stvari u institucijama koje se bavi tim pitanjem i problemima kriminala i korupcije ovdje. I došli smo do tužilaštva. Ne bih sad oduzimao puno vremena pričao o glavnom tužiocu koji, nadam se da je prošlost ovdje, koji je u značajnoj mjeri usporio, spriječio, nije dozvolio, uticao na određene predmete da ne budu riješeni, ali vi ćete vidjeti da, evo, poslije glavnog tužioca mi imamo slučaj da se procesuira sutkinja Miletička koja je bila u apelacionom vijeću suda Bosne i Hercegovine, pa imamo slučaj da nam je neki dan pobjegla sudija Lejla Fazlagić koja je umješana u vrlo koruptivne predmete, pa imamo situaciju da je skoro saslušavan jedan tužilac u tužilaštvu zbog mobilnih telefona i tako. Mi vidimo da je sad problem ovdje u tužilaštvu, u pravosudnim institucijama. Sad je zapravo tu problem u tužilaštvu prije svega što ljudi nisu svjesni apsolutno svoje odgovornosti i ono što se od njih očekuje. Oni ovu državu koštaju velike pare, i oni moraju da odgovore tom zadatku. Meni je drago na neki način što, evo, dolazi i pokreće se neke stvari, recimo kod policijskih agencija. Mi smo uspjeli da smijenimo Gorana Zubca zbog određene zakonitosti. Evo, Vahid, kantonalni komesar, je smijenjen. Iako na policijska agencija politika ima daleko veći utjecaj nego na pravosudne institucije, ali vi ne možete doći u situaciju, ni jedan tužilac da odgovara zbog svoga nerada ili zbog svoga pogrešnog rada. Pa čak vi imate presuda koje je pogrešno donijeli, koje poslije Bosna i Hercegovina mora da obeštećuje sa stotne hiljada maraka, i to kad bi se ti podaci svi sabrali, mi vidjeli da je veća šteta od pravosuđa do sada što su radili, nego korist u smislu da su konfiskovali neku kriminalom stečenu imovinu i vratili državu. Pa to je nezamislivo da u takvom pravosuđu mi funkcionišemo. I ne mogu više, evo, da nabrajam stalno afere, Pandora 3 godine, Bobar banka, ne znam nija koliko vremena, Pavlović banka, afera Mil Bauer, uhapse se ljudi, otvori se istraga, puste se ljudi i onda poslije nema nikakvog okončanja te istrage. Pa meni bi bilo jasno da se neka istraga završi, pa se kaže, mi smo završili istragu, kvalitetno je proveli, nismo uspjeli dokazati, nema elemenata krivičnog djela, pa okej, pošteno, okončali smo istragu. Ali ovako ja mislim da ne znam ko više sa strane ima neki mešetarski utjecaj na pravosudne institucije, prije svega tužilaštvo, i da to stoji. Kako mi mislimo okončati sad aferu Pandora nakon 3 godine? Kad se ogrom broj, nekoliko više njih uhapšeni koji su bili, vratili se na posao i
Postoje indicije da su nastavili sa kriminalom kojim su se bavili prije toga. Kako dokazati sad to kad smo mi optuženi, prvo optuženom i glavnim optuženim tim aferama dali, ne znam, 3 godine vremena da utiču na ove stvari, da utiču na one, pa nema. Pa pazite, osnovno načelo u dokazivanju je da morate blagovremeno i na vrijeme pribav dokaze i da te dokaze morate zaštiti od bilo kakvih vanjskih utjecaja. Je li pravosuđe glava hobotnice o kojoj ste govorili? Za mene, ja mislim da jeste. Ja mislim da jeste. Ja ne želim ovdje da amnestiram ni policijske bezbjednosne agencije, ali mislim da je tu daleko manji problem. Daleko manji problem. Problem je prije svega u tužilaštvu. Evo, ja sam razgovarao prije par dana i sa ovom vršiocem dužnosti, ovom tužiteljicom novom zadnjom. Pa zašto je problem da tužilaštvo izađe i obavijesti javnost i da kaže zašta su problemi, zbog čega se ne završavaju te istrage? Pa mi svi govorimo, one uporno šute, prave se da ne kažem kakvi, i nadaju se da će ta nekakva medijska kampanja, pritisak javnost da prođe, da nastave sa to. Gospodo iz tužilaštva, izađite i objasnite javnosti zašto 3 godine čeka Pandora, zašto mjesecima čeka Bobar banka, zašto čeka Pavlović banka, zašto čeka Mil Bauer, zašto ne mogu sad da se sjetim svih tih odmah ovdje afera, a zašto to nije problem u kantonalnom tužilaštvu? Kantonalno tužilaštvo u posljednje vrijeme isto tako otkriva jako, jako složene korumpirane slučajeve korupcije i organizovanog kriminala. Predmeti se završavaju tako što osumnjičenima se određuje mjera pritvora i završava se optužnicom. Pa mi smo u najsloženijim ovim aferama koje istraživalo tužilaštvo Bosne i Hercegovine bili u situaciji da nije bio određen pritvor nikome. Kad ste razgovarali sa nekim tamo u sudu, kažu pa ne, ono što su oni, na način kako su oni zadokumentovali i sa tim kvantumom dokaza koji su oni tamo ponudili, nije bilo elemenata za pritvor. Znači, problem je u tužilaštvu. Ili ne znaju, ili neće, ili postoji neki, ili su korumpirani, a ja bih rekao da je i jedno, i drugo, i treće. I pozivam, i vršio sa dužnosti, tužio sa ovu sada tužiteljicu Tadić i tužio se njene saradnike, izađite, objasnite javnosti. Recite ljudima u ovoj državi šta je problem, zašto se ne završava predmet za 3 i više godina u tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Nemojte se kriti iza fraze da u interesu istrage ne možete da iznosite neke podatke, da ne komentarišete predmete koji su u istrazi. Nemojte komentarisati dokaze, nemojte komentarisati ništa što može govoriti, kazivati o ugroziti istragu, ali recite zašto 3 godine nema rezultata od pojedinih istraga. Kako se situacija može promijeniti? Može li se uopšte promijeniti? Koliko vremena treba da se promijeni? Ja... Evo, sve nam je malte nepoznato, i javnosti, i vama, i znaju to sigurno ljudi u pravosuđu. Pa vidite... Kako stati u kraj? Pravosuđe je u Bosni i Hercegovini jako nezavisno, samostalno, i ja to podržavam. Ja sam govorio svojevremeno, jako je dobro što tužilaštvo i pravosudne institucije u Bosni i Hercegovini imaju ove instrumente i mogućnosti da politika ne utiče na njihov rad, za razliku od policijskih agencija, gdje je preko nezavisnih policijskih odbora politika direktno utiče, pogotovo na glavni menadžment, i nezavisni policijski odbor je najjači mogući instrument pomoću koga politika utiče na policiju, ali se sad ispostavilo da Visokosudsko i tužilačko vijeće ili Visokosudski i tužilački savjet koji vrši monitoring, izbor sudija, tužilaca i tako dalje i koji vodi u okviru kog se vodi disciplinski tužilac, isto tako ne rade kao i on. Pa zar je morao da bude pritisak javnosti toliki sada da u slučaju osumnjičenog predsjednika
osnovnog suda u Orašju zbog osnovane sumnje da je izvršio silovanje ili obljubu nad maloljetnom osobom, da on tek onda reaguje disciplinska komisija Visokog sudskog tužilačkog savjeta i da bude da bude suspendovan, ili kad je se desilo da zbog nerada, zbog propusta u radu bude neki tužilac sankcionisan disciplinskog mjera prestanka radnog odnosa, obavljanja disciplinske tužilačke funkcije i tako dalje. To, i da ne govorim još o slabostima prilikom izbora tužilaca i sudija, pa vi imate situaciju da je jednom broju tužilaca prvo zaposlenje bilo tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Ma nemoguće je kad je samim zakonom krivičnim u nadležnost suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine dati najsloženiji oblici terorizma, organizovanog kriminala i korupcije da to bude prvo zaposlenje. Pa to mora da bude prije toga provjereno, dokazano, neko iskustvo i tako dalje. I kako je moguće da imate tužilaca koji za godinu dana nisu podigli ni jednu optužnicu u tužilaštvu? Pa šta rade? Čim se bave? A ovoliko imamo, evo, bar percepcija javnosti, ja mislim da je korektna, iskrena, da smo mi zaglibili, da kažem tako, u kriminal i korupciju i da to, da korupcija prije svega postaje glavna kočnica razvoja ove države. Gospodine Mektiću, Milorad Dodik kaže da kadrovi SDS-a stalno pričaju o kriminalizaciji društva, a da zato nikada nisu imali dokaze. Kako na to odgovarate? Mi pričamo o kriminalizaciji, mi ne govorimo o kriminalizaciji društva. Mi kad govorimo o kriminalu i korupciji, govorimo tačno o pojedinim slučajevima. Evo, govorimo o Pandori. Je li istraga otvorena? Što se ne završi? Nema kriminalizacije, završite. Je li Bobar banka otvorena? Je li Pavlović banka otvorena? Je li Mil Bauer otvoren? I tako dalje kao predmeti prije institucijama. Prema tome ne, govorimo mi o kriminalizaciji. Ali je problem to što Milorad Dodik govori u tome što politika, pa između ostalog i ona na čelu koje on stoji, nastoji da svoje pipke uvuče u pravosudne institucije, pa da sprečava i obstruišu putem pojedinaca i određeni lobi da se ovi postupci dovedu do kraja. Pa poznata je afera ili slučaj transkripata, ne znam, novinara Mate Đakovića sa Miloradom Dodikom i onog što je on prenosio vezano za njegove razgovore oko Gorana Salihovića iz pojedinih istraga. E, zato ništa nije dokazano, ali ja se nadam da ćemo mi, ne mogu da budem pesimista, ali u nekom narednom periodu uspjeti da stvorimo jedan takav sistem u kome politika neće moći da utiče na pravosudne institucije na način kako sad utiče i da ćemo doći do dokaza i do optužnica i do presuda u ovim i sličnim ovim slučajima i najbolji način će to biti kad se to uradi i na taj način demantujemo Dodika. Da. U toku su saslušanja državnom tužilaštvu o referendumu koje je održano u Republici Srpskoj, svi su se odazvali osim Milorada Dodika, njemu još uvijek nije upućen novi poziv. Kako gledate na ovu situaciju? Eto, govorim, ja se nisam bavio tim predmetom. To je predmet koji je, ja mislim, i prije svega započeo Goran Salihović da bi uspio da postane žrtva, ne znam, u svemu onom što je radio i čim se bavio, pa da ispane da je žrtva zbog tog referenduma. Ali to govori i o tužilaštvu. Pozivali ga, Dodik odbio da se pojavi na tom tužilaštvu i onda on sad pozivaju neke druge ljude koji se... Kako se poruka na taj način šalje? Pa pošalje se da nismo svi jednaci prema zakon, da tužioci nemaju hrabrost, da politički kalkulišu, da su pod utjecajem politike. Sve šalje se poruka takva da se tužioci bave svim i svačim i sve može utjecati na njih osim profesionalizam i zakon o krivičnom postupku i krivični zakon Bosne i Hercegovine. Gospodine Mektić, hvala lijepo što ste zvali vrijeme. Puno sreće u budućem radu. Hvala i vama na pozivu.
Odlazeći američki predsjednik Barack Obama dodijelio je posljednji put tokom svog drugog mandata predsjedničke medalje slobode, najviša civilna odlikovanja u Sjedinjenim Državama, koja se dodjeljuju pojedincima koji su značajno doprinijeli nacionalnim interesima. Među 21. laureatom, između ostalih, su košarkaška zvijezda Michael Jordan, glumci Robert Redford, Tom Hanks, Robert De Niro, muzička legenda Diana Ross i Bruce Springsteen. Sa 114 dodijeljenih medalja, Obama je rekorder među američkim predsjednicima. Aviokompanija Lufthansa otkazala je 876 letova zbog najavljenog štrajka pilota koji će trajati 24 sata i pogoditi oko 100.000 putnika. Štrajk koji organizuje sindikat njemačkih pilota 14. je po redu u sporu oko plata pilota. Pregovori su prekinuti ranije ovog mjeseca, a dvije strane pokušavaju da se dogovore o ugovorima još od 2012. godine. Sindikat traži prosječno povećanje od 3,7% godišnje za 5400 pilota u narednih 5 godina. Sport i vrijeme za kraj. Hvala na pažnji i doviđenja. Sinoć odigrane utakmice petog kola Lige prvaka u fudbalu u grupama EFGH. Oboren je i rekord po broju postignutih golova na jednoj utakmici, a dobili smo i nove učesnike osmine finala. U grupi E je sve riješeno, bar kada je u pitanju prolaz u osminu finala. Monako je savladao ekipu Tottenhema 2-1, a CSKA i Leverkusen su podijelili bodove, u Moskvi je bilo 1-1. Monako je pobjedom osigurao prvu poziciju, Leverkusen zbog boljeg međusobnog skora od Tottenhema ne može izgubiti drugo mjesto, dok će u međusobnom dvoboju Tottenham i CSKA odlučiti ko će u Evropsku ligu. Borussia iz Dortmunda i Legija su postavili novi rekord po broju postignutih golova na jednom meču. Milioneri su ih postigli 8, a Poljaci upola manje. U drugoj utakmici grupe Real je u Lisabonu savladao Sportinga 2-1. Borussia ima 13, Real Madrid 11, Sporting 3, a Legija 1 bod. U okviru grupe G, Leicester je slavio protiv Briža 2-1, a Kopenhagen i Porto su odigrali meč bez golova. Leicester je osigurao prvu poziciju, dok će se danska i portugalska ekipa vjerovatno do zadnje minute boriti za prolaz dalje. Juventus je gostujućom pobjedom na Ramon Sanchez Pisuan stadionu protiv Sevilje osigurao prolaz dalje, dok će Sevilja u direktnom obračunu sa Lyonom, koji je slavio u Zagrebu, odlučivati o prolazu dalje. Juventus ima 11, Sevilja 10, a Lyon 7 bodova. Na posljednjem mjestu je zagrebački Dinamo bez bodova, ali i bez postignutog gola u dosadašnjih 5 kola.